Kampanja je započela 16. travnja nakon što je predsjednica stranke Mirela Holy pokrenula interpelaciju u Hrvatskom saboru. Njima je zatražila utvrđivanje odgovornosti ministra gospodarstva Ivana Vrdoljaka zbog ugrožavanja državnih interesa davanjem strateških energetskih informacija i sklapanja ekonomskih štetnih ugovora s naftnim kompanijama. ORAH je protiv nafte, ali mi se zalažemo za istraživanje plina. Cilj kampanje je educirati javnost, informirati sve građane o štetnosti istraživanja nafte u Jadranu, ne samo o ekološkim posljedicama za Jadransko more, jer je to plitki, to je plitko more i može se ugrožiti ekosustav, nego i za turizam i gospodarstvo u cjelini. Ovom peticijom koja se provodi u svim gradovima Hrvatske, ORAH traži od vlade da poništenje dodijeljene dozvole za istraživanje i eksploataciju ugljikovodika u Jadranu. Nadalje, traži se poštivanje Ustava koji građanima jamči pravo na zdrav okoliš te izradu strategije upravljanja morskim okolišem i obalnim područjem. Jer se dalo u koncesiji 80% naših Jadrana, 5 do 8 km od obale. ORAH-u su se javile mnoge nestranačke osobe tražeći podršku oko ovog slučaja. Čak i o nekim znanstvenicama, i glumcima, i javnim osobama, i članovima ORAH-a i simpatizera. Znači, dosta se ljudi javilo i tražilo je od ORAH-a da ide u ovakvu akciju. Puljani su se od samog početka u velikom broju okupljali ispred štanda za potpise. Resurse koje imamo trebamo koristiti. Obnovljiva energija je nama na raspolaganju. Ovo ostalo je sumnjivo. To je prvo. Drugo, energija iz nafte neće proći 50 godina da će se ukinuti. Prema tome, čujemo ovo malo što imamo, jer nemamo puno. Nažalost, mi živimo u demokraciji. Glas naroda se i ne sluša baš jako često. Kampanja traje do kraja svibnja.